U železničkom transportu ogranka TENT topliji period godine koristi se za remontovanje vozila i pruge, ali i za uređivanje pružnog pojasa. Najbitnije je da ovi radovi ne remete redovan saobraćaj i dovoz uglja koji adekvatno prati proizvodnju sa površinskih kopova rudarskog basena Kolubara. U prvoj polovini godine plan dovoza uglja iz Kolubare za elektrane TENT-a premašen je za 1,54%. Remonti vozila i pruge obavljaju se predviđenom dinamikom. Rudarski basen Kolubara je posle završenih remonata od 1. jula krenuo punim kapacitetom, što je železnički transport TENT-a spremno dočekao. Planom za ovu godinu predviđeni su remonti 5 lokomotiva i 99 vagona. Od početka godine bilo je pozamašnih i specifičnih radova na pruzi i to na 4 lokacije. Poslovi su završeni kvalitetno i u roku, ali i u skladu sa remontima na kopovima Kolubare. Na pruzi Stubljine Brgule u dužini od 600 metara drveni pragovi zamenjeni su betonskim. Ukoliko se dobro pokažu u upotrebi, sukcesivno će se raditi zamena u većem obimu. Nova električna lokomotiva maksimalno je angažovana i ima odličan učinak. Do sad je prevalila više od 100.000 km bez ikakvih problema u eksploataciji. Tokom juna bila je u saobraćaju 677 sati, a van saobraćaja je samo 43 sata, izuzimajući redovne preglede i namirenje lokomotive pogonskim materijalom. Za eksploataciju i održavanje ovog savremenog vučnog vozila osposobljeno je 60 rukovalaca, kao i osoblje za redovno održavanje. U saradnji sa Srbijavodama izrađuju se planovi za odvodnjavanje pruge i zone oko nje. Ovi zahvati su preko potrebni, o čemu govore i rezultati ispitivanja tla. Uporedo s tim preduzimaju se odgovarajuće mere na uređivanju pružnog pojasa, što bi trebalo da omogući bolju preglednost, odnosno bezbedniji saobraćaj za sve učesnike.